Politička partija Pozitivna Crna Gora koja će na prvim narednim izborima nastupiti samostalno. Na osnivačkom kongresu preko 400 delegata usvojili su deklaraciju i za predsjednika partije izabrali jedinog kandidata Darka Pajovića. Na crnogorskoj političkoj mapi nova partija. To je Pozitivna Crna Gora, građanska partija lijeve orijentacije za čijeg je predsjednika jednoglasno izabran embriolog Darko Pajović. Stajem iza svake svoje rečenice, iza svega što sam rekao, nudim vam odgovornost, hvala vam na ukazanom poverenju, svaki neuspjeh neka bude moje, a svaki uspjeh neka bude vaš. A evo šta je Pajović poručio nekoliko minuta uoči izbora za predsjednika. Crna Gora je obnovila svoju državnost 21. maja 2006. godine. Jednu državnost više niko nikada ne može i ne smije dovoditi u pitanje. Mi ne ulazimo u politiku da bi se obogatili na podjelama ili patriotizmu, ne. Mi želimo bogato društvo, bogatu državu i mi postavljamo temelj za takvu Crnu Goru. Izabrani predsjednik predstavio je članove odbora Pozitivne, čime je završen svečani dio kongresa. Dok su delegati nastavili rad, Pajović je odgovorio i dodatnoj novinarskoj znatiželji. Čuli smo da će fokus Pozitivne biti, kako je kazao, završetak ere neoliberalne ekonomije u Crnoj Gori. Mi ne mislimo da je Crna Gora ekonomski napredovala u ove dvije decenije koliko je mogla, jer je mogla mnogo više, ne samo zbog svojih resursa, nego i zbog profesionalaca i stručnih ljudi koji nisu stavljeni na ona mjesta koja oni zaslužuju po svojoj struci. Da će biti otvoreni, kao što su i najavljivali, Pajović je kazao komentarišući informaciju da će do sredine juna partija objaviti finansijere osnivačkog kongresa. Ja ću vam već sada otkriti tajnu. Nijedan čovjek koji će se naći na spisku naših financijera nije van članova glavnog odbora čiji ste spisak vi dobili. Za eventualnu izbornu utakmicu su spremni. Više puta smo ponovili da će Pozitivna Crna Gora na svoje prve izbore izaći samostalno. Tu nema nikakvih promjena. A o procentima u Pozitivnoj Crnoj Gori ne žele da licitiraju. Bitan im je svaki glas za koji će se zdušno, kažu, boriti. A naše je da radimo, da obiđemo svaku kuću u Crnoj Gori, da posjetimo svakog građanina i predstavimo mu našu viziju Pozitivne Crne Gore. Bićemo ponosni na svaki glas koji dobijemo. Tokom kongresa dobrodošlicu među političke partije Pozitivnoj Crnoj Gori poželjeli su predstavnici SRP-a, Bošnjačke stranke, Albanske alternative i Force. Osnivanje nove partije između ostalih telegramom je čestitao predsjednik DPS-a Milo Đukanović i predsjednica Hrvatske građanske inicijative Marija Vučinović. Video porukom to je uradila poslanica Evropskog parlamenta Urlike Lunaček. Svečanosti u staroj zgradi vlade prisustovali su bivši lider SDP-a Žarko Rakčević, bivši guverner Ljubiša Krgović, general u penziji Blagoje Grahovac, profesor Miodrag Perović i drugi brojni gosti. I u Srbiji najaktuelnija politika.